Upotreba individualnih ložišta i rad toplana doprinose povišenim vrednostima suspendovanih čestica u vazduhu. Agencija za zaštitu životne sredine objavila je spisak najzagađenih 12 gradova i opština u Srbiji, među kojima je i Pirot. U Pirotu kvalitet vazduha Zavod za javno zdravlje meri na dve lokacije, a kvalitet prati i agencija koja je postavila mernu stanicu. Prema rečima doktora Miloša Jovanovića, specijaliste higijene iz Zavoda, iako je Pirot među gradovima sa zagađenim vazduhom, parametri pokazuju da je zagađen ispod graničnih vrednosti. Podaci sa naših merenja pokazuju da su koncentracije parametara koje mi pratimo daleko ispod graničnih vrednosti. Isti slučaj i sa koncentracijama sumpora koje se prate na automatskoj stanici agencije. Međutim, primećuju se posljednjih dana povećane vrednosti suspendovanih čestica PM10 i PM2,5. Aktuelne vremenske prilike također utiču na kvalitet vazduha i tako je odsustvom vetra i pojavom magle sprečeno prirodno razblaženje emitovanih zagađujućih materijala, navodi Agencija za zaštitu životne sredine. Kiša može usloviti pad koncentracije zagađujućih materija. Ipak, hroničnim bolesnicima, deci i starijima, kao i trudnicama, ne savjetuje se boravak napolju rano izjutra i u večernjim satima, dodaje dr. Jovanović. Zagađujuće materije iz vazduha, pogotovo suspendovane čestice PM10 i PM2,5, imaju dugotrajne efekte, odnosno posle izlaganja koje se meri mesecima i godinama, što su potvrdile i brojne epidemiološke studije. Tako da, najugroženiji su hronični bolesnici, pogotovo respiratorni, kardiovaskularni bolesnici i dalje savjetovao bih i deci, trudnicama, starijim osobama da izbjegavaju boravak na otvorenom kada su najveće koncentracije ovih zagađujućih materija, dakle ran jutarnji sati i večernji sati. U Pirotu se godinu dana meri prisustvo suspendovanih čestica. Građani na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine mogu da prate kvalitet vazduha i prisustvo čestica u gradovima i opštinama u Srbiji.